CIK BiH apsolutno postupa u skladu sa izbornim zakonom Bosne i Hercegovine, istako je predsjednik CIK-a BiH Suadar Nautović za Federalnu. Odgovarajući na pitanje hoće li CIK poništiti izbore u Republici Srpskoj, Arnautović ističe da će se razmotriti sva pitanja koja zakon nudi. Teoretski zakon je to predvideo. Ako je na biračkom mjestu tokom glasanja ili tokom prebrojavanja glasova došlo do takvih nepravilnosti koje utiču na rezultate izbora, onda je CIK dužan da to poništi. U svakom slučaju to će pitanje biti raspravljano, istakao je Arnautović.